Dobro veče, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dina Cepenjor, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Rano jutros sprovedena je policijska akcija od strane ROSU jedinica na severu Kosova i Metohije u vezi sa ubistvom Olivera Ivanovića, uhapšeno dvoje Srba. Brza pruga između Beograda i Novog Sada biće završena najkasnije do jeseni 2021. godine, izjavila je danas ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Vojni sindikat Srbije tvrdi da je po nalogu ministra odbrane Aleksandra Vulina jedan oficir smenjen na niže radno mesto, pošto je odlučio da bude uzbunjivač i ukazao na korupciju i nezakonitost prilikom zapošljavanja četiri lica u Ministarstvu odbrane. Advokati najavili protest ispred zgrade Advokatske komore Srbije u petak 18. oktobra. Erdogan pozvao Kurde da napuste pograničnu zonu na severoistoku Sirije do večeras kako bi Turska zaustavila svoju vojnu ofanzivu. Rano jutros sprovedena je policijska akcija na severu Kosova i Metohije u vezi sa ubistvom Olivera Ivanovića, u kojoj je uhapšen jedan policajac, a za još jednim se traga. Tokom akcije je uhapšena još jedna osoba zbog nelegalnog posjedovanja oružja. Akcija je sprovedena pre 6 časova, a specijalci su se povukli sa severa. Dvojica Srba koja su uhapšena u akciji jedinica ROSU uhapšeni su po naredbi Prištinskog specijalnog suda. Kako se navodi, jedan od uhapšenih je policijski istražitelj na severu Kosova i Metohije, Rade Basara, koji je vodio istragu o ubistvu Olivera Ivanovića i za koga se sumnja da je skrivao dokaze. Navodi se i da policija nije uspela da uhapsi treću osobu, Željka Bojića, komandanta takozvane kosovske policije za Severnu Mitrovicu, ali je priveden njegov sin Vasilije Bojić. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je da se iza ove akcije krije namera da se Srbi okrive za ubistvo Olivera Ivanovića. Brza pruga između Beograda i Novog Sada biće završena najkasnije do jeseni 2021. godine, izjavila je danas ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović i naglasila da je to rok i za završetak železničke i autobuske stanice na Novom Beogradu. Mihajlović je posle obilaska radova na brzoj pruzi Beograd-Budimpešta na deonici Beograd-Centar-Stara Pazova novinarima rekla da će se od jeseni 2021. godine od Beograda do Novog Sada novim vozovima stizati za pola sata. Nije samo važna pruga kao pruga u smislu da će nam omogućiti da već 2021. od Beograda do Novog Sada idemo za nekih pola sata brzim vozom 200 km na sat. Važno je zbog toga što je ovaj projekat jedan od prvih projekata koji su deo globalnog projekta Jedan pojas, jedan put. Ipak i ovi radovi su probili rok, jer 2015. godine tadašnji predsednik vlade Aleksandar Vučić građanima je dao drugačije obećanje. Građani Srbije moći će da koriste modernizovanu brzu prugu Beograd-Budimpešta od 2018. godine. Ovo je izjava bivšeg premijera Aleksandra Vučića, koja je data 2015. godine. Gde je zapelo? Pominjete sada 2021. i 2023. Pa mislim da smo zajedno prolazili sve faze izgradnje brze pruge. Da li zapelo ili ne, ne bih rekla baš da je bilo zapelo, koliko je bilo dodatnih stvari i usklađivanja i sa mađarskom stranom. Ministarka je dodala da ne vidi grešku u tome što se sa završetkom ovih radova kasnilo. Zadovoljan je kako radovi napreduju. Zadovoljan je i generalni direktor infrastrukture Železnice Srbije Miroljub Jeftić. Izuzetna mi je čast da mogu danas da vas pozdravim, da se po ovako lepom vremenu upoznate sa radovima koji izuzetno dobro napreduju na prvoj deonici brze pruge između stanica Beograd Centar i stanice Stara Pazova. Dužina je 34,5 km, a ukupna vrednost radova 350,1 milion dolara. Dodao je da su u ovom trenutku radovi izvode na više lokacija na ovoj deonici, pored završnih radova na postavljanju koloseka između stanica Beograd, Centar i Zemun, istovremeno se radi demontaža 15,8 km pruge između stanice Batajnica i Stara Pazova. Takođe, rade se mostovi na dve lokacije, iznad ulice Omladinskih brigada i na Tošinom bunaru. Ovo je pruga za brzinu od 200 km na sat. Dina Cepenjor, Slobodna televizija.
Vojni sindikat Srbije saopštio je da je prošle nedelje po nalogu ministra odbrane Aleksandra Vulina jedan oficir smenjen na niže radno mesto pošto je odlučio da bude uzbunjivač i poštujući zakonsku proceduru ukazao na korupciju i nezakonitost prilikom zapošljavanja 4 lica u Ministarstvu odbrane. Iz tog sindikata navode da se oficir odlučio na uzbunjivanje pošto je prethodno komisija za prijem u radni odnos dobila usmeni nalog iz kabineta ministra odbrane da se moraju zaposliti 4 lica koje u datom trenutku nisu ispunjavala potrebne zakonske uslove. Položaj advokature urušen je donošenjem štetnih zakona i lošim radom advokatskih komora. Poručili su danas advokati Srbije na konferenciji za novinare u Medije centru u Beogradu. Oni su najavili organizovanje protesta ispred zgrade Advokatske komore Srbije u petak 18. oktobra, na kome će izneti svoje zahteve upućene komori i državnom vrhu. Advokatski narod protestuje protiv advokatske vlasti. Sve advokatske komore na svom web sajtu treba hitno da objave sve tajne odluke, opšte akte i zapisnike svojih organa sa svim prilozima i tajnim izveštajima. Jedan je od zahteva advokata upućenih stručnoj javnosti i predstavnicima advokatske komore. Istovremeno, advokati tvrde da je rukovodstvo komore učestvovalo u kreiranju štetnih zakona po advokaturu, te da su ti procesi skrivani od očiju javnosti, ne pozivajući struku da da svoje mišljenje o njima. Kada se procesi okončaju i štetne stvari dese i štetni zakoni donesu, uvek se nekako sazna da je u svemu tome učestvovalo rukovodstvo komore, da se to dešavalo dosta dugo, tajno, bez ičijeg znanja, bez odgovornosti, bez izveštavanja i da su se oni sa svim tim saglasili. I kako mi onda advokati da drugačije nazovemo kada naši predstavnici rade protiv naših interesa nego izdaju. Kokanović navodi da je advokate posebno iznenadila činjenica da je izmenjen zakon o izvršenju i obezbeđenju, na osnovu kojeg je uvedena obaveza da advokati moraju sa svojim klijentima da dobiju od notara overeno punomoćje kako bi mogli da naplate troškove spora. Međutim, to nije jedina stvar koja ide na štetu kako advokata, tako i klijenata. Paralelno s tim trajala je priča oko izmena zakona o uvođenju obavezne medijacije. Sadašnje vlasti žele da medijaciju uvedu kao obaveznu, gde iako strane ne žele da postignu dogovor, već žele da idu na sud, oni ipak moraju da odu kod specijalnog državnog licenciranog profesionalca koji se zove medijator, da njemu plate trošak, da gube vreme, da bi došli do suda. Drugim rečima, situacija je kao da ispred suda imamo nekoga reketaša. Advokatica Zlata Rašević smatra da ovakav odnos prema advokaturi može imati dalekosežne posledice i po advokate i po same građane. Pa utiče u tome smislu što je u stvari advokatura jedina slobodna profesija u današnjem društvu i ona bi trebala da bude u stvari na bedemu zaštite ljudskih prava i sloboda, kako naših, tako i građana, ili advokati su građani, zar ne, koja to u ovom trenutku ne da ne radi, nego radi upravo suprotno. Znači, zakoni koji su doneti sada će imati i te kako posledice i po naše građanstvo i sve, znači, građane, kako advokate, tako i ostale. Pored niza nepovoljnih zakona, advokati su skrenuli pažnju na ćutanje Advokatske komore Srbije povodom slučaja uzbunjivača iz Krušika, a da nasuprot tome predsednik komore Viktor Gostiljac zastupa predsednika opštine Grocka koji je optužen za paljenje kuće novinara Milana Jovanovića. Sve ovo navelo je advokate na protest koji će biti organizovan u petak 18. oktobra ispred zgrade Advokatske komore u Dečanskoj ulici. Ostaje da se vidi da li će još jedan u nizu protesta koji se u poslednje vreme sve češće organizuju, stimulisati vlast da reaguje na probleme svojih građana. Dragan Todorović, Slobodna televizija. Protest novinara u Beogradu i Nišu pod nazivom Novinari protiv fantoma organizovan je večeras. Kako je organizator okupljanja Grupa za slobodu medija najavio, protest Novinari protiv fantoma organizovan je kako bi se ukazalo na činjenicu da su novinari i drugi medijski radnici u Srbiji svakodnevno izloženi uvredama, pritiscima, omalovažavanju, pretnjama i zastrašivanju. Grupa dodaje da su namere vlasti jasne, da ugase sve medije koji svoju uređivačku politiku ne podređuju političkoj promociji i propagandi za potrebe Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića.
Taksisti su danima blokirali saobraćaj u Beogradu, pa su juče odlučili nakon sastanka sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem i njegovog obećanja da će rešiti sve probleme, da prekinu proteste. Sa druge strane, predsjednik Udruženja građana Cargo Aleksandar Vučić podneo je Višem javnom tužilaštvu u Beogradu krivičnu prijavu protiv organizatora štrajka taksista u Beogradu, jer su, kako se navodi u saopštenju, izvršili krivično delo zloupotreba prava na štrajk, čime su ugrozili bezbednost građana, naneli materijalnu štetu i uticali na stvaranje loše slike glavnog grada. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture kazala je da je u ratu između taksista i kompanije Cargo pobedio razum i zakon. Pobedu je odneo razum i zakon i mislim da je to najvažnije. Ja ne vidim nikakav problem u tome da i predsjednik razgovara sa taksistima i meni je drago, zato što je najvažnije. Najvažnije jeste da taksisti više ne blokiraju grad Beograd i da nemamo blokade po drugim gradovima. A verujem i jasno mi je aplikacije. Također i ono što mislim da jeste stvarno pobeda jeste zakona. Zakon mora da se poštuje, odnosi se dakle na sprovođenje tog zakona, kao što sa druge strane mi je drago da su i taksisti shvatili da će i tekako morati da ulažu i u sebe kako bi pružili bolje usluge građana. Da li to znači da se ukida aplikacija Cargo? Ne ukida ministarstvo saobraćaja. Za vreme demonstracija u Kataloniji posle zatvorskih presuda za separatističke katalonske vođe, uhapšena je 51 osoba, saopštila je danas španska vlada. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova, 29 osoba je uhapšeno u provinciji Barcelone, 14 u Taragoni i 8 u Leridi, gde su kao u Barceloni separatistička udruženja pozvala na demonstracije ispred zgrada vlade. U sinoćnjem nasilju povređena su 72 regionalna i nacionalna policajca, od kojih neki imaju prelome, navelo je ministarstvo. U centru Barcelone sinoć su se odvijale scene urbane gerile uz zapaljene kontejnere i juriše policije. Okršaji su također bili u Gironi, Taragoni i Leridi. U Barceloni je 40.000 ljudi sinoć učestvovalo u demonstracijama, a nekoliko stotina aktivista, često sa maskiranim licima, sukobilo se sa policijom. Demonstracije protiv osude separatističkih vođa na zatvorske kazne od 9 do 13 godina zbog njihove uloge u pokušaju secesije 2017. godine biće nastavljene danas. Iz pet katalonskih gradova danas će krenuti marševi ka Barceloni sa ciljem da stignu u petak, za kada je najavljen dan generalnog štrajka i masovnih demonstracija. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan rekao je da sirijski kurdski borci moraju da napuste pograničnu zonu na severoistoku Sirije do večeras da bi Turska zaustavila svoju vojnu ofanzivu. Erdogan je ovo izjavio u jeku pritisaka na njega da obustavi ofanzivu u Siriji koja je danas ušla u osmi dan. On je dodao da Turska neće da popusti pod pritiscima i da će nastaviti vojnu operaciju dok turske snage ne uđu unutar Sirije 30 do 35 kilometara. Istovremeno, američki predsjednik najavljuje da će pritisak na Tursku biti sve veći i veći ukoliko se situacija na istoku ne bude smirila. Osudi turske operacije pridružila se i nemačka kancelarka Angela Merkel. Nekoliko dana nakon što je Turska izvršila invaziju na severnu Tursku i započela borbena dejstva, Kurdi su izloženi sve većem pritisku. Turska ofanziva u Siriji tera na desetine hiljada Kurda u beg. Na strani Ankare bori se šarenoliki front plaćenika, a neke od njih bije glas da su brutalni džihadisti. U cilju odbrane od turske ofanzive sad im podršku pruža sirijska vlada. Zapad je osudio postupak Ankare, a u telefonskom razgovoru s domaćim predstavnicima medija turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan žestoko je napao nemačkog ministra spoljnih poslova Heika Maasa zbog odluke da im Nemačka više neće prodavati oružje. Istovremeno, nemačka kancelarka Angela Merkel osudila je tursku ofanzivu na severu Sirije tokom konferencije za štampu u Berlinu. Mislim da ovu ofanzivu treba zaustaviti bez obzira na moguću opravdanu zabrinutost za bezbednost, jer ona očigledno rezultira velikom ljudskom patnjom, ali i velikom nesigurnošću u pogledu borbe protiv islamske države. U međuvremenu, američki predsjednik Donald Trump zapretio je da će izvršiti veći pritisak na Tursku, rekavši da ima još drugih mehanizama sa kojima može da utiče na tu zemlju, ukoliko tarife i sankcije ne budu urodile plodom. Trump je rekao da će uskoro potpisati izvršno naređenje kojim se dozvoljava da se uvedu sankcije sadašnjim i bivšim turskim zvaničnicima. Sjedinjene Američke Države također će odmah prekinuti pregovore koje predvodi Ministarstvo trgovine oko trgovinskog sporazuma vrednog 100
100 milijardi dolara sa Turskom. Stavili smo najoštrije sankcije koje možete da zamislite. Prekidamo trgovinske pregovore i podižemo carine na čelik u nastojanju da zaustavimo vojnu ofanzivu. Turska je započela vojnu ofanzivu nazvanu Operacija Mirno proleće 9. oktobra nakon što su američke trupe povučene sa ciljem stvaranja sigurne zone na severu Sirije, očišćene od kurdskih snaga. Svaka nova generacija ima potrebu da osvaja slobodu, izjavio je danas glumac Dragan Bjelogrlić povodom 200. izvođenja predstave Let iznad kukavičjeg gnezda, u kojoj još od 2005. godine na sceni Beogradskog dramskog pozorišta igra glavnu ulogu. On ističe da je srećan jer igra u predstavi u kojoj postoji 10 sjajnih uloga, gde njegove kolege igraju ludake i praktično mogu da rade šta hoće. Predstava već dugo izgleda, kaže, kao dobro izmontiran film i ona je već dugo njegov jedini kontakt sa pozorištem. Mi evo danas živimo taj liberalni kapitalizam i ovde u nekoj balkanskoj verziji, ali svet živi već godinama liberalni kapitalizam i vidimo da je pitanje slobode pojedinca opet aktuelno, možda aktuelnije više nego ikad. Zanimljivo je da recimo tada kada je predstava izašla, ona izašla 2005. godine, mi smo još imali onaj eho 90-ih i eho Slobodana Miloševića i onda su ljudi u tome prepoznavali taj odnos prema tom vremenu. A onda su došle ove godine i ljudi prepoznaju današnje vreme. Tako da, kažem, ta priča o ljudskoj slobodi je toliko univerzalna i kada se napravi jedna dobra predstava kao što je ova naša, onda ona ima taj mogućnost, kada je dobar tekst sa tako jednom jakom temom, ona ima mogućnost da komunicira u različitim vremenima sa različitim publikama. Da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme. Prijetno veče.